Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Vijeće je usvojilo rebalans ovogodišnjeg i budžet za narednu godinu. Kakanjski poljoprivrednici nezadovoljni iznosom poticaja planiranim budžetom općine Kakanj. Svečanom akademijom u Kakanju obilježen dan rudara. U foajeu Doma kulture je upriličena izložba 12 decenija kakanjskog rudnika. Na posljednjoj sjednici općinskog vijeća za ovu godinu usvojene su 6. izmjene i dopune ovogodišnjeg budžeta, čime je ovogodišnji općinski budžet uvećan za preko 259.000 konvertibilnih maraka. Rebalansom je omogućena isplata pomoći radnicima uslijed rasta potrošačkih cijena prema uredbi Vlade Federacije i to za zaposlene u općini Kakanj, u kakanjskim javnim ustanovama i vatrogascima. Vijećnici su na današnjoj sjednici usvojili budžet općine Kakanj za 2023. godinu u iznosu od 33.861.000 konvertibilnih maraka. Budžet općine Kakanje za 2022. godinu nakon 6. rebalansa iznosi 34.185.000 konvertibilnih maraka. Rebalansom je među ostalim na zahtjev sindikata javnih ustanova i sindikata općine Kakanj omogućena isplata jednokratne novčane pomoći radnicima i to za zaposlene u općine Kakanje, javnoj ustanovi Centar za socijalni rad, javnoj ustanovi Mladost i javnoj ustanovi Kulturno-sportski centar te za kakanjske vatrogasce. Sve službe su proveli kroz svojim službama analizu, vidjeli da imaju dovoljno sredstava, zahvaljujući nekim uštedama, nekim drugim stavkama, i evo danas je općinskom vijeću ponuđeno da usvoje da se i budžetskim korisnicima općine Kakanj, znači prevashodno mislim i na radnike općine Kakanj, ili su tako radnike Centra za socijalni rad, radnike javne ustanove Mladost, znači obdanište, javne ustanove Kulturno-sportski centar i naše kakanjske vatrogasce, da im se isplati ta pomoć u skladu sa odredbom, odnosno odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Općina Kakanj u 2023. godinu ući će sa budžetom u iznosu od 33.861.000 konvertibilnih maraka. Pored redovnih budžetskih prihoda i za narednu godinu planirana su namjenska sredstva koja čine više od polovine budžetskih sredstava. Budžet je ponovo veliki i ponovo je tu su ponovljeni svi nezavršeni projekti u 2022. godini, a mi se nadamo da će ovaj budžet i tokom godine biti uvećavan kao i u ovoj tekućoj godini za nove projekte, za nova sredstva sa kantonalnog, federalnog i državnog nivoa. U skladu s tim, naravno, išli smo i sa delegiranjem rashodovne strane, osluškivali šta nam građani govore, bilo je nekoliko amandmana, 15-20 amandmana, neke smo njih uspjeli uvrstiti, neke djelimično, neke nismo, obzirom da nismo imali dovoljno sredstava, i očekujem da će sljedeća 2023. godina biti dobra, da ćemo moći implementirati sve stvari. U budžet smo svakako mislili od određenih kategorijama, neka nova udruženja, neke nove organizacije koje smo stavili, želeći pomoći im, pokazati im da nisu ostavljeni sami. I dalje su tu sredstva i za privredu i poljoprivredu, infrastrukturne objekte, projekte koji će biti delegirani naravno kroz program utroška sredstava, zaštita okoliša, ali i stipendije i nove poticajne mjere za naše pripravnike, odnosno volontere. Znači, kontinuitet koji pratimo već 10 godina, sa nekim pozicijama možda idemo više ili manje, ali uglavnom to je taj neki rashodovni dio koji se već godinama implementira na području općine Kakanj. Uz budžet kao najvažniji dokument kojeg usvaja općinsko vijeće, na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici vijećnici su usvojili i predlog okvirnog programa rada općinskog vijeća za 2023. godinu. Pred početak sjednice općinskog vijeća Kakanj, predstavnici nekoliko poljoprivrednih udruženja okupili su se ispred općine Kakanj kako bi iskazali nezadovoljstvo iznosom planiranih sredstava u budžetu općine Kakanj za 2023. godinu predviđenih za poticaje u oblasti poljoprivrede. Poljoprivrednici traže da se za poticaje u poljoprivrednoj proizvodnji planira 3% od ukupnog iznosa budžeta. Ako uzmemo u obzir da su svi inputi poskupili, da je sve otišlo abnormalno i do 300%, mi ne vidimo uopšte svoju budućnost i perspektivu u razvoju poljoprivrede sa tako minimalnim sredstvima. Ako uzmemo u obzir da je 34 miliona budžet općine Kakanj, a oni nama daju tih nekih 400.000, to je 1,12%, a mi hoćemo ovdje u nacrtu da nam se odmah predvidi naše 3%, neka rebalans, a rebalans je ako, a međutim ovo je bolje tica u ruci nego golub na grani. Mi bi znači ovim potezom sebi osigurali na početku naša 3% gdje bismo mogli planirati, vrlo bitno, planirati poljoprivredu u narednom periodu, a ne
rebalansom koji nekad izađe, nekad u jeseni, onda se mi moramo na brzinu snalaziti i da gledamo da potrošimo taj rebalans. Komentar o održanim protestima predstavnika nekoliko poljoprivrednih udruženja potražili smo od općinskog načelnika. Načelnik naglašava da je općina Kakanj za ovogodišnje poticaje izdvojila preko 500.000 konvertibilnih maraka, dok je budžetom za narednu godinu planiran iznos od 470.000 konvertibilnih maraka. Smatram da su ova sredstva dovoljna. Oni su, čini mi se, u svojim zahtjevima spominju 3% budžeta da se izdvaja. No, međutim, bez obzira na to što je naš budžet usvojen danas od strane općinskog vijeća 33,5 miliona konvertibilnih maraka, treba pojasniti našim građanima da nije to kompletan budžet, odnosno nisu to sve prihodi općine Kakanj koje može raspolagati u sve svrhe. Dosta tih sredstava, više od pola, radi se o namjenskim sredstvima, o kapitalnim projektima, ulaganjima koje smo dobili od viših nivoa vlasti i oni kao takvi ne mogu biti tretirani kad su u pitanju poticaja poljoprivredi. Realan budžet za koji je i šef financija na današnjoj sjednici rekao otprilike jeste oko 13-14 miliona, ajde da kažemo da je 15 miliona. Mi izdvajamo 470.000, što je više od 3% u tih 15 miliona. Svečanom akademijom u Domu kulture je obilježen 21. decembar, Dan rudara. Najzaslužnijim rudarima dodijeljena su priznanja. Bila je ovo prilika i da se sumiraju dosadašnji rezultati proizvodnje i poslovanja rudnika mrkog uglja Kakanj. Tokom akademije istaknuto je da Kakanjski rudnik, iako uz brojne poteškoće, radi na poboljšanju uslova rada kako u podzemnim, tako i površinskim eksploatacijama uglja. Rudnik mrkog uglja Kakanj 21. decembra obilježio je 120 godina od osnivanja i neprekidnog rada. U tih 120 godina proizvedeno je preko 90,7 miliona tona uglja. U turbulentnim vremenima, kako za rudnik, tako i za rudare svih ovih proteklih godina, uz sve izazove i poteškoće, rudarske nesreće u kojima su ginuli vrijedni rudari, rudnik je opstao i ostao simbol Kaknja i Kakanjaca. U kapacitetu od 1 milion tona godišnje proizvodnje, što garantuje život oko 1300 rudara i njihovih porodica, saradnika, eksternih, koji su vezani za rudnik, tako da rudnik je jedno privredno društvo koje u ovim teškim vremenima energetske krize i svega posluje na način da može obezbijeti osnovno prema radniku dio repromaterijala, obaveza prema državi i uspijevamo, dakle, da opstanemo. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine naglašeno je da Elektroprivreda zajedno sa rudnicima treba proći kroz trenutno teško i izazovno vrijeme energetske tranzicije kako bi rudnici uglja u koncernu u budućnosti bili respektabilna preduzeća sa uspješnim poslovnim rezultatima te da svi rudnici mogu računati na podršku Elektroprivrede s ciljem da zajednički poboljšaju uslove, rad i proizvodnju svim rudnicima Federacije BiH. Rudnik Kakanj je jedan od, u stvari, dva najvažnija rudnika u koncernu za elektroenergetski sistem. Pokušavamo raditi, održavati, značajno povećavamo i utječemo na socijalni status rudara. Produžili smo novi kolektivni ugovor, povećali satnicu za 11%. Iskreno se nadam da ćemo uspjeti to da prevaziđemo. A u narednom periodu je zaočekivati i veću cijenu uglja, što će se reflektovati sigurno i na cijenu električne energije. Koristim priliku da rudarima, uposlenicima rudnika mrkog uglja Kakanj čestitam 120 godina postojanja, također i svim građanima Kaknja. Golemo je 120 godina i u konačnici imam želju da to dođe do jubileja od 150 godina, ja im to od srca želim. Svečana akademija bila je prilika i da se najuspješnijim radnicima dodijeli zaslužna priznanja. Radnik godine u površinskoj eksploataciji uglja za 2022. godinu je Šaban Mandžuka, a u podzemnoj eksploataciji uglja Mirnes Sarač. Za primjeran, izuzetan i disciplinovan rad za radnicu godine u pratećim djelatnostima izabrana je Sana Šoše. Od svog zaposlenja do danas neprekidno obavlja posao u službi financija i to na poziciji referenta radnika
radničkih obaveza i potraživanja. Ova nagrada veoma puno znači, pogotovo još što je 120 godina Kakija. Zahvaljujem se prvo svojim šefovima, Dženanu Ajdinoviću, svoje šefci Almi Haračić i Emi Zajemović, koji su podstakli prvo tu inicijativu, a zatim svim ostalim šefovima službi u našoj ekonomskoj jedinici stručne službe, koji su prihvatili taj njihov prijedlog i mene predložili za radnika godine. U narednoj poslovnoj godini pred kakanskim rudarima novi su izazovi. Treba će nastaviti dobrom dinamikom stvarati pretpostavke za veću i još uspješniju proizvodnju, što Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i očekuje od ovog privrednog društva. 12 decenija kakanskog rudnika naziv je izložbe koju je Muzej Kaknja pripremio u saradnji sa rudnikom Mrkog uglja Kakanj, odnosno Adibom Zekićem, a u povodu obilježavanja 120 godina od osnivanja rudnika Mrkog uglja Kakanj. Posjetioci su imali priliku pročitati veliki broj podataka i činjenica te vidjeti dosta zanimljivih fotografija i predmeta koji govore o životu i radu kakanskih rudara. Sama izložba oplemenjena je brojnim eksponatima iz tehničke zbirke kolekcije rudarstvo Muzeja Kaknja, ali ono na što smo posebno ponosni u kontekstu formiranja ove izložbe jesu i brojne fotografije do kojih smo došli, a koje govore o nastanku i samog našeg grada Kaknja, odnosno refrešuju jeli ponovo tu temu da li je Kakanj nastao od rudnika, odnosno da li bi Kakanj postojao da nije rudnika. U mjesnoj zajednici Donje Babino u Zenici obilježen je završetak radova na sanaciji zelenog mosta i asfaltiranju puta. Prigodnom programu povodom završetka navedenih radova prisustvovali su gradonačelnik, predstavnici resornih gradskih službi te gosti i mještani. Vrijednost projekta asfaltiranja betonskog puta iznosi 31.356 konvertibilnih maraka, dok vrijednost projekta sanacije zelenog mosta iznosi 20.241 konvertibilnu marku. Ovi projekti realizovani su u sklopu druge faze projekta jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini. BBI banka i općina Tešanj potpisale su ugovor o subvencioniranju profitne marže za stambena finansiranja za mlade s područja općine Tešanj. Pravo učešća za subvenciju profitne marže imaju mladi do 35 godina starosti za kupovinu novoizgrađenog ili stana u izgradnji, kao i kupovinu kuće u izgradnji ili potpuno nove gradnje kući. Općina Tešanj subvencionirat će profitnu maržu za prvih 5 godina otplate stambenog finansiranja, čiji iznos ne prelazi 50.000 konvertibilnih maraka i čiji rok otplate nije duži od 20 godina. Medresa Osman Efendija Ređović i Islamski pedagoški fakultet iz Zenice upriličili su obilježavanje 18. decembra Dana arapskog jezika. Zajednički svečani program predstavlja jedan u nizu projekata na polju arapskog jezika koje u kontinuitetu realizuju ove dvije ustanove. Kroz prezentaciju učenicima medrese prikazana je važnost i značaj arapskog jezika u svijetu, nakon čega je upriličen interaktivni kviz znanja. Najuspješnijim učenicima uručene su prigodne nagrade. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.